Zbog radova na sanaciji havarije nastale usled kvara na vrelovodnim šahtovima određene privremena zabrana odvijanja saobraćaja u desnoj kolovoznoj traci u ulici Jovana Subotića u Novom Sadu u delu ulice Vojvode Bojovića do Masarikove ulice, dok će se u levoj kolovoznoj traci saobraćaj odvijati jednosmerno. Izmena režima saobraćaja trajaće od 12. do 19. februara, a za vreme izvođenja radova biće izmenjene i trase autobuskih linija 1, 3, 5, 5N, 8, 17, 22, 23 i 24.